120 sekundi. Televizije Banat. Deo jedinstvenog biračkog spiska za teritoriju grada Vršca izložen je u sedištu gradske uprave grada Vršca u ulici Trg Pobede broj 1 na prvom spratu kancelarija broj 139. Od sutra kreće prijavljivanje za vaučere za letovanje u Srbiji. Biće podeljeno još 400.000 vaučera, a pravo imaju i studenti. Od petka, 15. maja, počinje i prijavljivanje punoletnih građana državljana Republike Srbije za pomoć države od 100 evra. Od 1. juna kreću aktivnosti u srednjim školama od popravljanja i zaključivanja ocena do velike mature, koja će trajati 3 dana, od 4. do 6. juna. Nastava završava, a kraj maja se nastavlja sa redovnim aktivnostima uz poštovanje mera zaštite, dezinfekcije škola i prisustva malog broja učenika u istom prostoru u isto vreme. U školu 1., 2. i 3. juna dolaze samo maturanti i to su dani za zaključivanje ocena. Naredna 3 dana, 4., 5. i 6. juna, su rezervisani za polaganje velike mature. Naredna 3 dana, 4., 5. i 6. jun, su rezervisani za polaganje velike mature. U osnovnim školama u Vršcu počeli su sa radom dnevni boravci za učenike nižih razreda, čiji roditelji imaju radnu obavezu. Rade i vrtići po već određenom rasporedu za prijem dece i po svim merama predostrožnosti. Javno-komunalno preduzeće 2. oktobar danas vrši saniranje kvara na magistralnom vodu Q400 na deonici između Pavliša i Vršca u periodu od 9 do 15 časova, što za posledicu može imati pojavu zamućenja vode u gradskoj vodovodnoj mreži. U okviru intervencije vršit će se ispiranje mreže putem hidranta i bit će preduzete sve preventivne mere kako bi se pojava zamućenja izbegla. Ukoliko do nje ipak dođe, mole se građani da na svojim točećim mestima izvrše ispiranje svojih instalacija do potpunog izbistrenja vode. U toku je redovno suzbijanje vegetacije hemijskim vozom duž pruge od Zrenjanina preko Pančeva do Vršca i trajaće do 14. maja. Rastinje će biti uništeno do 5 metara sa obe strane koloseka, te je važno da pčelari na vreme sklone svoje košnice ukoliko su postavljene blizu pruge. Vreme u Vršcu danas toplo do 24 stepena, praćeno vetrom i oblacima. 120 sekundi. Televizije Banat. Televizija Banat informativni program realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.